vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je na prijedlog Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije prijedlog zakona o rudarstvu u Federaciji Bosne i Hercegovine koji će biti upućen u parlamentarnu proceduru. Prijedlogom novog zakona o rudarstvu uređuje se pravni status rudnog blaga, odnosno mineralnih sirovina, zatim način i uslovi upravljanja mineralnim sirovinama, izvođenje rudarskih radova, mjere zaštite na radu i sigurnost zdravlja radnika na radu, obustava izvođenja i trajni prekid rudarskih radova, tehnička dokumentacija i projektovanje, rudarska mjerenja i rudarski planovi, ali i inspekcijski nadzor, zaštita i uređenje prostora te kaznene odredbe i druga pitanja vezana uz upravljanje mineralnim sirovinama i izvođenje rudarskih radova na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Utvrđenim prijedlogom zakona se definiše da je rudno bogatstvo dobro od općeg interesa kao i da je pod posebnom zaštitom. Utvrđeni prijedlog sadrži odredbe o upravljanju mineralnim sirovinama, kroz odredbe o strategiji upravljanja mineralnim sirovinama, planu upravljanja mineralnim sirovinama i nadležnostima za donošenje kao i o planu upravljanja mineralnim sirovinama i prostornom planiranju. U predlogu zakona su i odredbe o izvođenju rudarskih radova, mjerama zaštite na radu te o privremenim, potpunim i trajnim obustavama rudarskih radova, kao i o tehničkoj dokumentaciji i projektovanju. Također, predlogom zakona su obuhvaćene i odredbe koje se tiču rudarskih planova i mjerenja te nadzora, zatim zaštite i uređenja prostora, ali i kaznene odredbe. Resorno ministarstvo kao predlagač, između ostalog, pojašnjava da je važeći zakon o rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine u praktičnoj primjeni duže od 10 godina, te da je njegova praktična primjena ukazala na potrebu preciziranja određenih normi, izmjena i usklađivanja, otklanjanja, nejasnoća i sl. Nakon što su prošle godine proljetne igre klopče privukle veliku pažnju građana i građanki Zenice, Udruženje žena Stijene ponosno najavljuje drugo održavanje ove sportsko-zabavne manifestacije koja će se održati u subotu 25. maja ispred društvenog doma Klopče. Proljetnic igre će uključivati cjelodnevni program koji će se zasnivati na takmičenju između majke i djece u raznim zabavnim igrama, kao što su skakanje u vrećama, povlačenje užeta, nošenje štafete, nabacivanje karike i sl. Igre će okupiti takmičarske timove koji će se međusobno nadmetati u nekoliko kategorija – Ove godine u takmičenju će sudjelovati djeca bez roditeljskog staranja iz javne ustanove Dom porodica Zenica, čime stijene i uprava doma nastoji podstaći inkluziju ove djece u društvo. Zaista smo ponosne jer ja smo ponovo uspjele organizovati proljetne igre, a naročito jer ćemo među takmičarima imati djecu iz doma. Nadamo se da će ova sportsko-zabavna manifestacija postati tradicionalno okupljanje u našoj zajednici. Svi su dobro došli na druženje u prirodi, u zabavne aktivnosti koje će, sigurna sam, mnogima urezati ovaj dan u sjećanje, kazala je predsjednica udruženja žena Stijene Zijada Čolak. Predsjednica udruženja dodaje da ovim događajem stijene žele doprinijeti jačanju veza između majke i djece, ali i stvaranju novih poznanstava i razmjeni iskustava. Također, doprinose promociji sportskih aktivnosti i zdravih životnih navika u zajednici. Ovaj događaj su podržali grad Zenica, lokalna fondacija Zenica i mjesna zajednica Klopče, te brojni sponzori koji su obezbijedili nagrade za takmičare i pobjednički tim. U sklopu cijelodnevnog druženja, pored takmičenja, bit će upriličeni zabavni program za djecu u sklovna i animatore, kao i muzički program. Međunarodna federacija socijalnih radnika proglasila je treći utorak u mjesecu maju Međunarodnim danom socijalnog rada kao značajan datum u kalendaru socijalnog rada kada se širom svijeta skreće pažnja na značaj profesije i njenog utjecaja na pojedince, porodice, zajednice i društvo. Ovo je prilika da se predstave ciljevi postignuća socijalnog rada, poveća vidljivo socijalnih usluga za budućnost društva te naglasi značaj socijalne pravde i ljudskih prava. Stoga, veliko nam je zadovoljstvo pozvati vas na svečanu sjednicu društva socijalnih radnika zenčko dobojskog kantona u povodu obilježavanja Međunarodnog dana socijalnog rada koji će se održati 8. maja, poručili su organizatori. Najbolji beha bacač kugle Mesut Pezer nastupio je na drugom takmičenju ljetne sezone. Mesut je objedljivo slavio u Baru sa rezultatom 20 m 79 cm i time ostvario najbolji rezultat kako samog mitinga tako i discipline bacanja kugle. Zadovoljan sam ispitom u Baru na početku ljetne sezone. Idemo zajedno do Pariza, dragi moji Bosanci i Hercegovci. Voli vas vaš Mesut. Poručuje Mesut Pezer nakon nastupa. Odbojkaški klub Čelik Vole i Zenica kao jedini muški odbojkaški kolektiv u gradu Zenici u narednoj sezoni će nastupati u Superligi Federacije Bosne i Hercegovine, potvrđeno iz uprave imenovano kluba. Kako nam je potvrđeno iz uprave kluba, želja je za još većom afirmacijom i popularizacijom odbojke, prije svega za muškarce na području našeg grada. U odbojkaškom klubu Čelik Vole i Zenica ističu da je cilj što više omasoviti prisustvo dječaka na trenzima koji se odvijaju u sportskoj dvorani Bilmišće i sportskoj dvorani Musa Ćazim Ćatić u Blatuši. U proteklom periodu u organizacijono-tehničkom smislu uprava kluba je obezvijedila sve sportske rekvizite za nesmetano odvijanje trenažnog procesa, a članovima kluba je također obezbijeđen set majica za treninge, kompleti trenerki, više kompleta adresova za takmičenje i drugo. Svu sportsku opremu članovi naše kluba su dobili besplatno koju će koristiti za predstojeća takmičenja. Radi se u trenažnom procesu sa ovakvim selekcijama od pionira, kadeta, juniora i seniora, poručili su iz kluba. Aktivna uprava od Bojkaškog kluba Čelik Vole i Zenica je organizovala dva turnira na kojima je bilo prisutno više od 300 takmičara iz cijele Bosne i Hercegovine. Zatim su u organizaciji kluba održana takmičenja, osnovnih škola od dva navrata gdje je učešće uzelo više od 200 dječaka naših osnovnih škola. Kako kažu iz uprave, nisu čekali da djeca sama sa roditeljima dođu na trening, već su sami svojom organizacijom sa nastavnicima i direktorima ušli u osnovne i srednje škole gdje su prezentovali vještine od bojkaškog sporta u svakom smislu.